120 sekundi. Televizije Banat. Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Jovana Božić, a ovo su najnovije vesti. U gradskoj kući u Vršcu inspektor u organskoj proizvodnji Čedomir Nikolić održao je prezentaciju o sertifikaciji poljoprivredne proizvodnje. Prezentovani su postupak prelaska iz konvencionalne u organsku proizvodnju, prosečno trajanje perioda konverzije i najčešći problemi sa kojima se susreću poljoprivrednici u tom procesu. Prezentovani su prisustvovali i poljoprivrednici koji se već bave organskom proizvodnjom, koji su preneli svoje iskustva, a član gradskog veća za poljoprivredu Slobodan Jovanov izložio je planove lokalne samouprave za ovu godinu, odnosno kakvi su prioriteti po pitanju budžeta za poljoprivredu. Povodom obeležavanja Svetskog dana dece obolele od raka u petak 15. februara Udruženje Dobro delo u okviru projekta pod nazivom Šta ima i Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka Nurdor u saradnji sa Vršačkim kafićima organizuje akciju pod nazivom Humanitarna kafa. Osim akcije Humanitarna kafa, obeležavanje Svetskog dana dece obolele od raka u Vršcu zakazano je za četvrtak 15. februar na Trgu Svetog Teodora Vršačkog u 12 časova. Omladinci UFK Vršca odigrali su prvu pripremnu utakmicu u Pavlišu gde su savladali tamošnju seniorsku ekipu Crvene zvezde rezultatom 4:0. Vršački atletski klub 1926 i ove godine organizuje tradicionalni beli kros. Takmičenje će biti održano 17. februara, a učesnici svih starosnih kategorija mogu se prijaviti do 15. februara. Danas nas očekuje sunčano vreme, a temperatura će se kretati od minus 1 do 6 stepeni. Naredne vesti možete pratiti i za sat vremena. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. 120 sekundi. Televizije Banat.